Sinoćna saobraćajna nesreća na magistralnom putu Pljavlja-Đurđevića-Tara u prvom trenutku dramatično je podsjetila na neke koje su imale tragičan ishod. Sreća je ipak bila na strani 41 putnika. Oni su danas dobrog zdravstvenog stanja, a stabilno su i teže povrijeđeni koji su upućeni na dalje liječenje. 4 pacijenta su tokom noći transportovana u Republiku Srbiju. Koliko imam trenutne informacije, 3 pacijenta se nalaze u bolnici u Prijepolju, a jedan pacijent je iz kliničkog centra Užice transportovan u klinički centar Srbije. Također, najteže povrijeđeni državljanin Crne Gore 1986. godište je transportovan u klinički centar Crne Gore i prema informacijama koje trenutno ja imam, on je uspješno operisan i dobrog i stabilnog zdravstvenog stanja. Ovdje je u opštoj bolnici Pljevlja ostalo 26 pacijenata na observaciji i praćenju posle ukazane hiruške pomoći i ukazane dijagnostike. Od toga danas je ostalo samo 5 pacijenata, ostali su sanirani i pušteni na kućno liječenje. Autobus Glušica prevoza iz Nikšića, koji je sa 37 putnika išao za Vrbas, sudario se sinoć oko 22 sata i 30 minuta sa Mercedesom i sletio sa glavnog na put kojim se dovozi ugalj za termoelektranu. Ja sam krenuo da spavam, većina autobusa je spavala i kako sam krenuo da spavam, samo sam osjetio udarac i tu sam se probudio i odjednom smo počeli da padamo u tu provaliju, tako reći. I tu smo se isprevrtali 2-3 puta i onda smo pali. Ja sam zadobio povrede kolena, neke rasekotine koje su morale da se saniraju. Prema nezvaničnim informacijama televizije Vijesti, vozač Mercedesa, koji je također povrijeđen u sudaru, vraćao se sa svadbe i bio je u alkoholisanom stanju. Ministar policije kaže da treba sačekati rezultate istrage. Sinoć je tužilac brzo došao na licu mjesta sa saobraćajnim vještakom uz asistenciju i obezbeđenje policije i izvršio uviđaj ove saobraćajne nezgode, tako da će se utvrditi razlozi, uzroci i odgovornost za saobraćajnu nezgodu u ovoj proceduri koja je zakonski definisana. Predsjednik opštine Pljevlja Igor Golubović najavio je da će svim povrijeđenima nakon otpuštanja iz bolnice omogućiti nastavak putovanja.